U Višegradu je podijeljeno 20 paketa pomoći ženama iz socijalno ugroženih i višečlanih porodica sa područja ove opštine, a sa ciljem podsticanja ženskog preduzetništva. U organizaciji Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske i u saradnji sa opštinom Višegrad. Jedan paket pomoći sadrži 15 malih tovnih pilića, 90 kg koncentrata za ishranu i potrebne vitamine. Načelnik Odjeljenja za privredu i lokalni razvoj opštine Višegrad, Ana Bogdanović, rekla je da se ovim projektom željelo pomoći ženama. Opština Višegrad je tokom pandemije na različite načine pomagala sve kategorije stanovništva, naročito socijalne ugrožene, kao i danas. Dakle, to su socijalno ugrožene porodice i porodice višečlane. Snežana Ćapara, koja je preuzela paket, istakla je da će ova vrsta pomoći značiti mnogo za kućni budžet njene porodice. U svakom slučaju je pozitivno, jer opet žene su jako bitne i one su tu negdje glavne u porodicama, mislim, ono što se tiče odgoja i djece i svega. Sve mi imamo porodicu, imamo djecu i svi se brinemo i na taj način. Mislim, što kažu, hvala vam što ćete nam pomoći da na neki lakši način sve to nekako prevazići. Paketi pomoći podijeljeni su u okviru projekta formiranje gender tima i iniciranje inovativne gender akcije za rodno odgovorno budžetiranje na regionalnom nivou, koji podržava organizacija UN Žene uz finansijsku pomoć Švedske i u partnerstvu sa Gender centrom Republike Srpske.